Subotica može poslužiti kao model za investicije iz Nemačke u Srbiji, zaključak je nemačkog ambasadora Wolframa Massa nakon posete Subotici. Položaj Srba u Hrvatskoj je sve manje loš, rekao gostujući na Ju Eko televiziji potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske Slobodan Uzelac. U objektu Šumice predškolske ustanove Naša radost otvoren poligon za edukaciju dece u saobraćaju. Zaposleni na otvorenom univerzitetu tradicionalno organizovali dobrovoljno davanje krvi. Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok i Eko televizije. Subotica može poslužiti kao model za investicije iz Nemačke u Srbiji. Zaključak je nemačkog ambasadora Wolframa Massa nakon posete Subotici. Ambasador Massa održao je predavanje studentima ekonomskog fakulteta, obavio razgovore sa gradskim čelnicima, a prisustvovao je i okruglom stolu sa nemačkim investitorima. Nemački ambasador posjetio je i privrednu zonu Mali Bajmok i slobodnu zonu u kojoj investiraju i posluju tri nemačke kompanije. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić i ambasador Nemačke Wolfram Mass složili su se da je Subotica pravi primjer saradnje Nemačke i Srbije. Neki od oblika te saradnje, kako je istakao gradonačelnik, jesu i bilingvalno obdanište gdje mališani od malih nogu, osim maternjeg, uče i nemački jezik, saradnja srednjih škola iz Subotice i Kelna, dugogodišnje prijateljstvo sa gradom Minhenom. Vučinić je izrazio čvrsto opredeljenje grada Subotica za jaku industrijsku saradnju Subotice i nemačkih privrednika i još jednom se zahvalio ambasadoru Massu na podršci u promovisanju Subotice kao grada sa velikim potencijalima za investiranje. Ja želim da naglasim jednu veliku ulogu koju je gospodin ambasador u proteklom periodu imao, proteklih naročito godinu i po dana, u promovisanju Subotice kao grada koji ima velike potencijale za investitore, ali i promovisanje ovog grada kao grada koji ima veliku želju za intenzivnom saradnjom u oblasti kulture i u oblasti obrazovanja. Ambasador Mas je prisustvovao i okruglom stolu posvećenom dosadašnjim iskustvima nemačkih privrednika po pitanju investiranja u Subotici i daljim razvojnim planovima. Na skupu su prisustvovali, pored predstavnika grada Subotica, rukovodeći ljudi nemačkih preduzeća u Subotici, Siemensa, Metroa, Norma Grupe i Dunker Motorena. Iz toga mi je veliko zadovoljstvo što mogu da vam kažem da su svi investitori izjavili da su veoma zadovoljni da svojim poslovanjem ovdje u Subotici i da svi odreda se nose mišlju da prošire svoje kapacitete ovdje u Subotici. A to je dokaz da ovdje u Subotici što se tiče ekonomskog razvoja upravo se radi nešto što je ispravno. Nakon razgovora sa zvaničnicima i privrednicima, ambasador je posjetio fabriku vetrogeneratora Siemens koja se uspješno oporavlja od posljedica svjetske ekonomske krize i povećava plasman na tržište obnovljivih izvora energije. Zatim fabriku mikromotora Dunker Motoren koja je nakon probne proizvodnje započela i serijsku uz tendenciju povećanja plasmana. Ambasador Mas je posjetio i gradilište fabrike autodelova Norma Grupa koja u junu planira da pokrene proizvodnju, a već u narednoj godini zaposli još nekoliko stotina ljudi. Ranije danas, ambasador Mas se uverio i u visokoškolske kapacitete, obišavši ekonomski fakultet, gde je studentima održao predavanje na temu procesi transformacije između Nemačke i Srbije. U Subotici je juče boravio potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske Slobodan Uzelac koji se sastao sa predstavnicima Hrvatskog nacionalnog vijeća i rukovodstvom grada Subotice. Na sastancima je izraženo zadovoljstvo saradnjom hrvatskih i srpskih manjinskih zajednica u dve zemlje, a razgovarano je i o mogućnostima unapređenja odnosa. Uzelac je na otvorenom univerzitetu prisustvovao i tribini na temu ljudskih prava, a bio je gost i naše televizije. U razgovoru sa glavnim urednikom radio televizije Ju Eko, potpredsjednik
predsjednik vlade Republike Hrvatske istakao je da je položaj srpske manjine u Hrvatskoj mnogo bolji u odnosu na period od pre 15 godina, ali da je ostalo još mnogo neregulisanih oblasti, posebno kada su u pitanju uslovi za povratak izbeglih Srba. Su još dobri, ali su sve manje loši. Vratio se manji broj ljudi nego što je naravno otišao. Vrijeme koje smo potrošili na to je radilo protiv povratka. Izgubili smo više od 5-6 godina odmah tako što tadašnje hrvatske vlasti su zapravo spriječavale povratak. Kasnije hrvatske vlasti su deklarativno njega odobrile, ali nisu učinile puno, a da ga stvarno i podrže. Ipak je to prošlost. Danas je situacija u tom smislu, sad neću reći manje loša, nego bolja. I sad koristim termin bolja. Sutra zaseda lokalni parlament. Odbornici iz Skupštine grada odlučivaće o usvajanju studije za unapređenje javnog gradskog i prigradskog transporta putnika u Subotici, planu postavljanja letnjih bašti ispred ugostiteljskih objekata, kao i donošenju lokalnog plana upravljanja otpadom. Sednica počinje u 9 časova, a kao i do sada prenos možete pratiti na U-Eko televiziji. Guverner Narodne banke Srbije Dejan Šoškić izjavio je da je godišnja inflacija u Srbiji u martu iznosila 14,1%, ali da će u drugoj polovini godine početi da opada. Cilj Narodne banke Srbije je da inflacija na kraju 2011. godine bude od 3-6%. Inflacija će imati uzlazni trend do određenog trenutka, kada će dostići vrhunac u drugom kvartalu ove godine, a nakon toga mora krenuti nadole, kazao je guverner. Šoškić je rekao da je ključni pokretač inflacije je bio rast cena industrijsko-prehrambenih proizvoda i istakao da je neophodno obezbediti stabilnost cena hrane. Važno je da se uvedu instrumenti ekonomske politike u poljoprivrednoj proizvodnji, trgovini, distribuciji, izvozu i uvozu, podsticaji i intervencije iz robnih rezervi da bi se obezbedila stabilnost cena hrane, kazao je guverner. U objektu Šumice predškolske ustanove Naša radost otvoren je poligon za edukaciju dece u saobraćaju. Poligon je montažni i poklon je preduzeća Selma u vrednosti od 200.000 dinara. U planu je da se u još 2 vrtića montiraju slični poligoni. Svečanom puštanju u rad prisustvovao je gradonačelnik Saša Vučinić kao i predstavnici policije i vaspitači. Mališani koji pohađaju vrtić Šumice od sada će na zanimljiv način moći da uče pravila saobraćaja. Postavljen je poligon koji se sastoji od semafora, zebri, saobraćajnih znakova i druge signalizacije. Kako će mališani Naše radosti imati priliku da simuliraju stvarnost u saobraćaju, kako da upoznaju i sasvim sigurno u jednom objektu da deca upoznaju pravila igre, da je mnogo značajnije da će se ta pridržavati u praksi, odnosno će biti manje problema. Ako jedan slučaj napravimo da su deca imala, da kažem, od toga pozitivni efekat. Gradski savjet za bezbednost saobraćaja ove godine je u okviru svog programa predvideo i edukaciju naših najmlađih sugrađana u saobraćaju. Izgradnja jednog poligona košta oko 500.000 dinara sa kompletnom infrastrukturom i instalacijama. Poligon u Šumicama je montažni i košta oko 200.000 dinara. Najbolje je kada krenemo sa malom decom u edukaciju, a ne posle toga samo se vatamo određenih zakona, određenih drugih sankcija protiv vozača. Segment edukacije mališana o pravilima u saobraćaju zapostavljen i zbog toga je ova donacija veoma bitna za grad. Posljednjih godina u saradnji sa direkcijom postavljen je veliki broj ležećih policajaca u bližini škola. Na mestima gde ne može da se postavi horizontalna signalizacija, postavit će se ograde za pešake. Pa ovo je važno za grad, zato što je zaista taj jedan segment edukacije zapostavljen i mislim da naši najmlađi sugrađani, koji su ujedno i najugroženiji kada je saobraćaj u pitanju, moraju pre svega da počnu od toga da njih naučimo kako i ponašati se u saobraćaju, kako poštovati propise, a sa druge strane i grad je učinio puno toga unazad nekoliko godina na tome da i same vozače prilagodi tamo gde su opasnosti, da mogu da se nađu deca na putu.
U ranijem periodu poligoni za decu su se pokazali kao dobri i praktični primjeri za učenje u saobraćaju. Cilj je da deca kroz igru nauče kojih sve opasnosti čekaju u saobraćaju i kakve prednosti imaju mališani koji poznaju propise i pravila u samom saobraćaju. Ono se pokazalo u nekom ranijem periodu unazad, pre 20 godina, ovaj poligon je prvi put bio napravljen i on se pokazao kao vrlo, vrlo dobar i praktičan za opštu obuku predškolske i školske dece u osnovnom uzrastu. Tako da smo na ovaj način pokušavamo i učinit ćemo sve da sva deca, odnosno svi učesnici, naši najmlađi učesnici u saobraćaju, budu maksimalno bezbedni. Ovo je treći put da se otvara poligon u Šumicama. Prvi put je bilo 80. godina i tada je to bila jedna od retkih ustanova u zemlji sa poligonom za saobraćaj. Prošle godine je osposobljen semafor, ali od nesavjesnih građana, devastiran i sada je po treći put postavljen poligon. U vrtiću kažu da pošto je montažni, bit će teže da se uništi. Juče je održana sednica rukovodstva mesne zajednice Makova Sedmica i prve policijske ispostave koja je teritorijalno nadležna za ovaj deo grada. Na sastanku je dogovoreno da policija više obilazi naselje jer u proleće su sve učestalije provale. Predsjednik mesne zajednice Endre Čuso za UEKO je rekao da su i do sada imali odličnu saradnju sa policijom koja je i upoznata sa problemima čestih provala. Dogovoren je pojačan obilazak naselja, a građani se mole da sva sumnjiva dešavanja prijave policiji. A pripadnici policijske uprave u Subotici podneli su krivičnu prijavu protiv Vasiljke R., stare 61 godinu iz Subotice, zbog postojanja osnova sumnje da je počinila više krivičnih dela zloupotrebe ovlašćenja u privredi. Osumnjičena se tereti da je u svojstvu generalnog direktora akcionarskog društva kompanija Fidelinka iz Subotice u toku 2008. godine u više navrata izvršila beskamatnu pozajmicu prema firmi u Novom Sadu, a koja pozajmljena novčana sredstva do danas nije vratila. Na ovaj način ona je nanela štetu akcionarskom društvu kompanija Fidelinka u ukupnom iznosu od 141 milion dinara. A Subotica ima oko 10.000 dobrovoljnih davalaca krvi, što je veoma pozitivna činjenica s obzirom na to da su minimalne potrebe nešto preko 7.000. Otvoreni univerzitet sada već tradicionalno organizovao je dobrovoljno davanje krvi, gde je došao veliki broj mladih ljudi. U isto vreme dobrovoljno davanje krvi organizovano je i na odeljenju za transfuziju krvi. Nemanja Marković po drugi put dobrovoljno daje krv. Nemanja kaže da bi svi trebalo da izdvoje 10 minuta za ovaj humani gest jer na taj način spasavamo mnoge živote. Prvi put sam dao u srednjoj školi, prošlo je nekoliko godina od tad, pa sam smatrao da je najmanje što mogu da učinim danas dođem. To je meni 10 minuta. Moja krv bi nekome spasila život, a meni to nije ništa. U toku akcije dobrovoljnog davanja krvi između 30 i 50 davalaca da krv, a sakupi se blizu 10 litara krvi. Davaoce imamo u suštini dovoljno, znači što se tiče Subotica, sem Subotica imamo opštinu Bačka Topola i opštinu Kanjiža, mi imamo dovoljno davaoca i kod nas je ta, što mi kažemo, kultura davanja veoma razvijena i postoji je li ta čarobna rečenica, došao sam da dam krv. Subotica je jedan od vodećih gradova kada je reč o dobrovoljnim davaocima. Zahvaljujući ljudskoj humanosti, Subotička bolnica uglavnom je snabdevena sa dovoljnom količinom krvi, što je posebno bitno u hitnim slučajevima. Juče su dodeljene godišnje nagrade kapetan Miša Anastasijević za rezultate u privredi i društvu u Matici Srpskoj u Novom Sadu. Prestižna priznanja dobile su i dve subotičke ustanove, Gerontološki centar za brigu o starima i Ekonomski fakultet kao lider u visokom obrazovanju. Dodeljene su 24 plakete za rezultate u privredi i društvu u organizaciji Fakulteta tehničkih nauka, Privredne komore i Medija Investa. Ovo je 11. godina kako se dodeljuje prestižno priznanje nazvano po jednom od najvećih srpskih privrednika i dobrotvora u 19. veku, koji je za vreme vladavine Miloša Obrenovića zapošljavao oko 11.000 radnika. Ja mislim da je ovo veliko priznanje ne samo za mene lično, nego pre svega za samu socijalnu zaštitu teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Ako mogu tako da kažem i za grad Subotica, ja sam patrijarhu predstavio naš rad, on je rekao da će posjetiti gerontološki centar kada bude u Subotici, sa ostalim dobitnicima smo razgovarali. U svakom slučaju predstavlja podsticaj za dalji težak rad kakav jeste u socijalnoj zaštiti, ali svako jeste najveće priznanje za 300 zaposlenih u gerontološkom centru i ja im se ovim putem pre svega zahvaljujem. Ovo još jedanput potvrđuje da mlada deca koja treba su
upišu naš fakultet i imaju motiv zbog čega treba da se upišu i na neki način ovo govori o kvalitetu svih nas profesora koji smo tamo, a institucija koja puni 50 godina obrazuje lidere u oblasti ekonomije, menadžerstva i poslovne informatike. Pod sloganom Naklon pred glumačkim asovima, nostalgično snoviđenje u znaku operete i stare Subotice, u nedelju će premijerno biti izvedena predstava Živela ljubav reditelja Sabolča Tolnaja. Predstava je rađena po motivima dela Geze Čata, Miloša Crnjanskog i Rainer Marija Rilkea. Za ovu predstavu je specifično što će između ostalih glumiti 86-godišnja Paula Hek, primadona Subotičkog narodnog pozorišta, koja bi po najavama trebala da publici prepriča kako je nekad izgledala scena i kako se igrala kraljica Čardaša i na kraju zapeva. I to nakon 40 godina od njene posljednje uloge. Premijera je zakazana za nedjelju 17. april u 19.30 u pozorištu Deže Kostolanji. Repriza će biti izvedena na istoj pozornici dan kasnije u istom terminu kao i 20. aprila. Pošto sam razmišljao šta je ona neka osnovna tema koja je bila najvažnija u tim nekim predstavama i tu smo došli do ljubavi i kod samog Crnjanskog u maskama. To je isto komad koji se bavi sa ljubavi i tekstovi koje smo koristili od Rainer Marija Rilkea, znači neke pesme iz devinskih elegija. To su također neki delovi pesama koji sučeljavaju odnos ljubavi i smrti i nestajanja i prolaznosti. Očitavanje vodomera u gradu i prigradskim naseljima počinje u petak i trajaće do ponedeljka 25. aprila. Ukoliko se neko od potrošača za vreme očitavanja ne bude nalazio na adresi lokacije vodomera, može samo čitati svoje stanje na vodomeru i prijaviti u javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija. Radnim danima putem telefona 557711 na lokal 114. Evidentirano stanje sa vodomera odnosit će se na obračun utroška vode kao i usluge odvođenja i prečišćavanja otpadnih voda za period od poslednjih 6 mjeseci. Prethodno očitavanje vodomera vršeno je u oktobru prošle godine, tako da se i prolećno očitavanje vodomera odnosi na utrošenu vodu od 15. oktobra 2010. do 15. aprila 2011. godine. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8.30 do 10 časova u Kaponji na Somborskom putu od trafostanice broj 2 prema Maloj Bosni, a od 10.30 do 12 časova u Kaponji na Somborskom putu od trafostanice broj 2 do puta za Donji Tavankut, a od 12.30 do 13.45 bez struje će biti potrošači u Mišićevu na glavnom putu i to na kraju ulice Vlade Ćetkovića od trafostanice broj 1 prema Bajmoku. Zbog radova na mostu sutra će od 8 do 15 časova biti zatvoren saobraćaj na putnom pravcu Subotica-Ljutovo, saopštili su iz Subotica Transa. Autobusi će saobraćati starom trasom do Bajske pruge preko Somborskog puta i Male Bosne do Tavankuta i Skendereva. U centru Tavankuta će biti postavljen autobus koji će odvoziti putnike do Ljutova, Ševešića i Male Baje po posebnom redu vožnje koji će biti postavljen na autobuskim stajalištima u ovim mestima. Što se tiče vremena, meteorolozi za sutra najavljuju vreme slično današnjem. Evo detalja. Za sutra meteorolozi najavljuju oblačno vreme povremeno sa slabom kišom. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna 12 stepeni Celzijusovih. Što se tiče biometeorološke situacije, ona će nepovoljno uticati na asmatičare i srčane bolesnike, pa im se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija se očekuje glavobolja, neraspoloženje i reumatski bolovi. Svima u saobraćaju se savjetuje oprez. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Subotica može poslužiti kao model za investicije iz Nemačke u Srbiji, zaključak je nemačkog ambasadora Wolframa Massa nakon posete Subotici. Položaj Srba u Hrvatskoj je sve manje loš, rekao gostujući na Ju Eko televiziji potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske Slobodan Uzelac. U objektu Šumice predškolske ustanove Naša radost otvoren poligon za edukaciju dece u saobraćaju.
Zaposleni na otvorenom univerzitetu tradicionalno organizovali dobrovoljno davanje krvi. Ukoliko ste propustili neku od informacija, sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge i komentarisati aktuelna dešavanja. Gledali ste Infoblok. Ostanite i dalje uz program Ueko televizije. Prijatno večer.